Dobar dan svima, puno pozdrava iz kluba pisaca Čukarica i udruženja pisaca Poeta. Ja sam druga Beograđanka po redu, Radojka je probila led, a trudit ću se da budem isto tako kratka kao i drugi. Jutro posle, svanulo je. Čujem korake na stepeništu. Grad koji se budi dok ja tonem u sopstvenu tamu, sklupčana kao ostavljeno pseto, čekajući da me san prevari lažnom nadom. Uzalud šapuće molitve, uzalud palim sveću. Molim te, Bože, smesti me u neki ćošak njegove duše. Juče mi uz osmeh reče da u njegovom srcu, pored milosnice i žene, nema mesta za mene. Trebam ga, Bože, ne krijem. Ali ne da bih ga gonila kao hitrog jelena, ne da bih ga držala kao pticu u zlatnom kavezu svoje duše, jer lov je muška rabota. Meni on treba kao gladnom kora hleba, da ga nosim ispod haljina, da mi dušu greje. Sakriću ga u gnezdu svoje nemoći da se oduprem tom ludilu. Čuvaću ga kao tajnu bolest svoje duše, dijamant u utrobi, kao sunce u pogledu i slavuja u grlu. Molim te, Bože, smesti me u neki ćošak njegove duše. Udeni me kao zlatnu nit u delić njegovog sna, pre nego što postanem tren kratkog sećanja, pahulja što se pre svitanja u njegovom oku istopila. Hvala.